Banja Lučani su 12. i 13. oktobra na Trgu Krajine u okviru promotivnog programa u organizaciji kompanije Brčko Gas Banja Luka, ovlaštenog prodavca i distributera Volkswagenovih vozila, imali priliku upoznati se sa aktuelnim modelima Volkswagena, sa naglaskom na novi Arteon, ali i sa radom ovog preduzeća. Naš cilj jeste, ono sa ciljem sa kojim smo krenuli danas na ovaj događaj, jeste da predstavimo firmu kao firmu, odnosno da upoznavamo građane Banja Luke, odnosno građane šire regije, ko je Brčko Gas, odnosno gdje se nalazi i čime se bavi. Mi možemo da vam ponudimo kompletnu uslugu, znači od same kupovine vašeg vozila, registracije pa na kraju osiguranje vašeg vozila. Kada su izloženi modeli u pitanju, najzanimljiviji je bio Arteon, novi model u Volkswagenovoj gami automobila. Evo, u prilici smo da pogledamo novi model Volkswagen Arteon. On trenutno se kod nas nalazi jedan izložbeni model sa kojim smo izašli ovdje na prezentaciju. Dosta modela u dolasku, pa evo zamolila bih sve kupce, znači odnosno sve gledatelje koji gledaju ovaj dio, da dođu u salon, da se upoznaju sa karakteristikama, sa cijenama. Dugo očekivani Volkswagenov model objedinjuje klasično sportsko i elegantno vozilo sa prostranošću i funkcionalnošću fastbacka, a osim toga opremljen je i posljednjim tehnološkim dostignućima za najviši stepen sigurnosti i asistencije u saobraćaju. Iako nije direktni nasljednik Passata CC-a, mnogi ga tako smatraju. Arteon je pozicioniran iznad Passata 8. generacije i pripada posebnom segmentu Business Class Gran Turismo sa fastback konceptom. Značajno je veći u gabaritima od CC-a, oko 8 cm u dužinu i 13 cm u međuosovinskom razmaku. Veoma agresivan dizajn i impresivne proporcije faktori su od kojih se očekuje da Arteona učine komplementarnim proizvodom dokazanom modelu Passata. Bitno je napomenuti da će se modeli, koji će uskoro biti dostupni u Volkswagenovom salonu Brčko Gas u Banja Luci, nuditi sa svim pogonskim agregatima. Tri benzinca, od kojih je najjači onaj sa 280 konja, i tri dizela koji idu do 240 konjskih snaga za dvolitarski biturbo. Naravno, uz Arteona građanima Banja Luke predstavljeni su i drugi aktuelni modeli poput facelifta Golfa 7, Passata 8. generacije, novog Tiguana, ali i cijeli niz usluga i servisa u kojima će Banja Lučani moći uživati u okviru prodajno-servisnog centra u Glamočanima, gdje mogu dobiti sve informacije iz prve ruke. Osim informacija iz prve ruke, potencijalni kupci imaju mogućnost posebnog finansiranja u saradnji sa Porsche Leasingom u vidu kreditiranja na period od 3 do 5 godina uz minimalno učešće od 30% vrijednosti vozila. Klijentima je ponuđena i mogućnost zamjene vozila po principu staro za novo, s tim da staro vozilo ne mora biti iz Volkswagenovog koncerna. Podsjećamo, preduzeće Brčko Gas uspješno posluje već nekih 20 godina na teritoriji Republike Srpske, a rezultati pozitivnog rada doveli su do toga da početkom ove godine otvore svoj novi prodajno-servisni centar u Banja Luci, tačnije u Glamočanima. Kao ovlašteni zastupnik i diler za Volkswagen vozila u okviru centra dostupan je i ovlašteni servis koji podrazumijeva i prodaju originalnih rezervnih dijelova za vaše limene ljubimce, tako da je priča ponude, nabavke, prodaje i održavanja Volkswagenovih automobila zaokružena i u ovom salonu.